Direktor memorialnog centra Srebrenica Emir Suljagić prijavio je da je dobio ozbiljne prijetnje od Hamdije Fejzića i Fejziću bliskih ljudi. Sve je prijavio nadležnim organima. 8. aprila štićena ličnost Emir Suljagić upoznao nas je oko 12:20 putem telefonskog razgovora da je došlo do rasprave i verbalnog sukoba između njega i Hamdije Fejzića, tokom kojeg je Suljagiću Fejzić opsovao majku te nastavio sa uvredama i prijetnjama. Suljagić je skrenuo pažnju da ima informaciju da Fejzić nosi naoružanje te da je sklon verbalnim i fizičkim okršajima, navedeno je u službenoj zabilješci Direkcije za koordinaciju. Suljagić je poručio da je primio ozbiljne prijetnje od Fejzića, koji je predsjednik upravnog odbora memorialnog centra, te da očekuje da Fejzić bude uklonjen sa te pozicije. Nakon hapšenja i pretresa provedenih na više lokacija na području Lukavca i Tuzle, SIPA je predala tužilaštvu BiH osumnjičenog Muriza Bešlagića s područja Lukavca, rođenog 1977. Osumnjičeni je pod istragom tužilaštva u okviru predmeta sa dokazima iz Skyanom aplikacija, a sumnjiči se da je u okviru organizovane kriminalne grupe bio zadužen za unos na područje BiH gotovog novca porijeklom iz kriminalnih aktivnosti neovlaštenog prometa opojnim drogama. Prikupljeni su dokazi da je unio u BiH najmanje 1,5 milijuna eura iz zemalja Zapadne Europe. Novac je ulagan u privrednom poslovanju u preduzećima čiji su vlasnici drugi pripadnici organizovane grupe. U okviru akcije Plaza na području Lukavca realizovani su pretresi na 5 lokacija te pretres sefa u jednoj banci u Tuzli. Opštinski štab za vanredne situacije proglasio je vanrednu situaciju na cijelom području Modriče nakon nevremena koje je pričinilo veliku materijalnu štetu. Prema prvim procjenama, šteta je izuzetno velika na objektima, saobraćajnim komunikacijama, vozilima, a posebno je vidljiva na poljoprivrednim površinama. Naloženo je civilnoj zaštiti opštine da pribavi izvještaj o djelovanju protivgradne zaštite te o najavama olujnog nevremena, a bit će formirana i komisija za procjenu štete te šalter gdje stanovništvo može prijavljivati nastalu štetu. Prvo je počeo led. Bez kiše, bez ništa, nije bilo ni vetra. Počeo udara u me, asfaltiran ispred kuće, to udara, ja odim tam, sve sam snimio. 10 minuta, ja ne pamtim, 70 godina će mi sada, ne pamtim nikada je 10 minuta, nije on bio krupan toliko, ali lopatom smo ga mogli grabiti. Lopatom, ne znam, sam mi od toga živimo, pomažemo djecu, pomažemo unučad, uložili smo trud, uložili smo snagu. E sada, ako ne bude kakve pomoći, ne znam ja, šta ćemo, nije to samo u mene, nego čitav, ja pratim, čitav ovaj kraj, čitav region, nastradali smo jučer. Bivši glavni državni tužilac Goran Salihović preminuo je u 65. godini. Rođen je u Tuzli 1959. a diplomirao je na Pravnom fakultetu u Sarajevu. Radio je kao sudija i predsjednik Općinskog suda Lukavac, zatim u Višem sudu za prekršaj i Općinskom sudu za prekršaj u Tuzli, gdje je bio predsjednik. Izabran je za glavnog tužioca BiH, a onda je suspendovan 3 godine kasnije zbog disciplinske tužbe, odnosno presude Ureda disciplinskog tužioca VSTV-a zbog afere Transkript, koja se odnosila na novinara Matu Đakovića i Milorada Dodika, te posredovanje s ciljem saznanja da li će protiv Dodika biti pokrenut određeni postupak. Suđenje Salihoviću nikada nije završeno i potencijalna krivica nije utvrđena. Najmanje 8 Palestinaca ubijeno je u izraelskom vazdušnom napadu na automobili okupljene ljude u blizini skloništa u gradu Deir al-Balah u centralnom pojasu Gaze. Medicinski izvor u bolnici Al-Aqsa rekao je da je 8 Palestinaca ubijeno u izraelskom vazdušnom napadu u blizini Palestinskog tehničkog koleđa koji služi kao sklonište za raseljene. Povrijeđeni su prebačeni u bolnicu zaprežnim kolima zbog nedostatka goriva, a pogođeno područje je bilo puno ljudi jer ga je izraelska vojska označila kao sigurnu zonu. Više od 36.000 Palestinaca je u Gazi stradalo, a velika većina su žene i djeca. Više od 82.600 osoba je povrijeđeno. Nekoliko područja u Južnoj Njemačkoj posljednjih je dana iskusilo padavine kakve se događaju samo jednom u 50 do 100 godina, pokazali su preliminarni podaci Njemačke meteorološke službe. Obilne kiše i teške poplave u 2 najjužnije njemačke pokrajine uzrokuju poteškoće već danima, a deseci hiljada pripadnika hitnih službi od petka navečer neprekidno su na terenu. Hiljade ljudi evakuirano je tokom proteklih dana, a još bi ih trebalo napustiti domove. Najmanje 4 osobe poginule su u poplavama, najmanje 1 vatrogasac se vodi kao nestao. Ukupno oko 20 do 30 mirnih postaja u Njemačkoj pokazalo je izrazito visoke vodostaje.